Čast mi je da vas sve pozdravim u ime Ministarstva rada i socijalnog staranja i u svoje lično ime. Crna Gora u bliskoj prošlosti pokazala solidarnost i razumijevanje i otvorila svoje vrata za sve one kojima je ta pomoć bila potrebna. Mnogi koji su za vrijeme rata izgubili svoju imovinu, ali i svoje bližnje, u Crnoj Gori su pronašli svoj novi dom i nadu za bolji život i izvjesniju budućnost. U prethodnom periodu dijelili smo i dobro i loše. Postali ste dio našeg društva, sa vama dijelimo sve prednosti i obaveze koje nudi naša zemlja u cilju izgradnje što uspješnijeg društva u njoj. Da je tako svjedočni povod današnjeg okupljanja. Izgradnja 96 stanova na Vrelima Ribničkim otpočela je 2021. godine i ukupna vrijednost projekta iznosi 4.000.061 €, od čega su donatorska sredstva 3.229.964 €, a nacionalna kontribucija 772,97 €. Pored ovog podprojekta, zahvaljujući regionalnom stambenom programu, obezbijeđena su trajna i drživa stambena rješenja za preko 1000 porodica u Crnoj Gori, ali isto tako i u regionu. Osnaženi podrškom međunarodnih partnera i država donatora, vlade iz 4 partnerske države odlučili su da saniraju posljedice ratnih dešavanja na prostoru bivše Jugoslavije. Sarađujući na temeljima povjerenja i uvažavanja, požrtvanog rada i profesionalizma, vodeći se principima humanosti i solidarnosti u godini zatvaranja regionalnog stambenog programa, svjedoci smo velikih uspjeha. Međutim, dobri rezultati nas obavezuju na odgovoran i posvećen odnos koji garantuje održivost i punu integraciju svakog pojedinca u društvu, kako sada, tako i u narednom periodu. U cilju unapređenja suživota otvoreni smo za nove regionalne inicijative bazirane na naučenim lekcijama i pozitivnim iskustvima. Iskoristit ću ovu priliku da se zahvalim Evropskoj uniji, koji vladama donatorskih država, Razvojnoj banci Savjeta Evrope, UNHCR-u, OSC-u, partnerskim državama i našem domaćinu, glavnom gradu Podgorica, na podršci i saradnji. Vama, dragi korisnici, upućujem srdačne čestitke i želim vam sve najbolje u životu.